I da bude znak protiv koga će se govoriti, a i tebi samoj probošće mač dušu, da se otkriju pomisli mnogih srca. A beše Ana proročica kći Fanuilova od plemena Asirova, i ova beše već prestarela, a sa mužem je živela 7 godina od devojaštva svoga, i ona udova oko 84 godine, ne odlažaše od hrama, služeći Bogu dan i noć, postom i molitvom. I ona u taj čas dođe, i slavljaše Gospoda i govoraše o njemu svima koji čekahu spasenje u Jerusalimu. I kad svršiše sve po zakonu Gospodnje, vratiše se u Galileju, grad svoj Nazaret, a dete je raslo i jačao duhom, ispunjavajući se mudrošću i blagodat Božija peše na nje. Nego kad on dođe u stanje da njemu niko
ne pripada i da on nikome ne pripada. Znači, nema zajednice. A gde nema zajednice, tu nema spasenja. I zato je naše sabranje na liturgiji upravo sabranje u zajednicu sa Bogom i sa svetima i jednim sa drugima. I evo, braće i sestre, mi smo se upravo, kao što rekao, ovde danas sabrali novu liturgiju na ovom istorijskom Orašcu, gde su, eto, pre 218 godina sabrali se naši preci da ovde se pomole Bogu. Zato su i pozvali svoga sveštenika Proto Atanasija da blagoslovi krstom ustanike. Oni su se ovde sabrali i dogovorili se, kao što vi to bolje znate od mene, da brane, ne da oduzimaju bilo čije ili bilo od koga, nego da brane svoje. Na prvom mestu da brane veru pravoslavlje, da brane svoja ognjišta, da brane svoje domove, da brane, braćo i sestre, krst časni i slobodu zlatnu, kako to mi stalno govorimo. Da, sloboda. Sloboda nam treba, braćo i sestre. Ali, nećemo imati slobodu sve dok se ne oslobodimo sebe, dok se ne oslobodimo svoga ega, dok svoje ja ne zamenim sa ti, jer tek tada ćemo moći da poštujemo svakoga čoveka, bez obzira ko je on i kakav je on, da li je grešan, da li je pravedan, da će se. Dakle, zato danas i kao i uvek trebali bi da se pomolimo Bogu za dušu našeg Borka Đorđa, da se pomolimo Bogu za Protu Atanasija, koji je krstom, kao što veko, blagoslovio namjeru njihovu i čiji se krst i koji se krst i danas čuva u Vukovičkoj crkvi ovdje u Aranjelovcu. I da se pomolimo Bogu za sve one ljude koji su zaista, braćo i sestre, želeli slobodu i koji su se borili protiv nekrsta sa krstom Hristom. I danas mi, kao što rekoh, slavimo praznik Sretenje. Dan kada se Bog sreo sa čovekom i kada se čovek sreo sa Bogom. Dan kada je Bog, braćo i sestre, pošao u susret palom čoveku. Palom čoveku, onom prvom Adamu, koji je pao upravo zbog svoga ega, koji je upravo pao zbog svoje gordosti i koji je počeo da sluša onoga kojega ne treba da sluša, a to je ono što bi rekao, kako kaže naš narod, onog nečastivoga, koji mu je šapnao, ama čoveče, šta imaš ti da slušaš Boga? Ti možeš da budeš još i veći od Boga. Pa jeste, dokle može čovek da ode, braću i sestre, kada zavludi njegov um? I on je poslušao onoga drugoga i svojom neposlušnošću u stvari sam sebe lišio raja. Sam sebe lišio zajednice sa Bogom. Sam sebe lišio, braćo i sestre, odnosno sam sebe zatvorio u sebe. A mislim da je to najopasnije, kad čovjek se zatvori sam u sebe. A kako? Koji se čovjek zatvara sam u sebe? Onaj koji zaista misli da on sve može.
oprostite što ću se pozvuniti jednom izrekom u mom selu gdje sam rodio, gdje kaže i čovjek, i Bog, i konj može, i čovjek može, ali ako Bog ne da sve za naša je snaga, naša je moć, naša je sila, toliko slaba pred moći Božijom i silom Božijom, ali nažalost naša je snaga i moć slaba pred onim nekasnim vraćim se. Ali kad smo sa Bogom i jedni sa drugima u zajednici, onda smo zaista najjači. Onda smo jaki. Gdje je Bog? Tamo je sila, tamo je moć, braće i sestre. A sve druge moći i sile su prolazne. Sve prolazi, samo istina ostaje, braće i sestre. Sve prolazi, samo Bog je večan. Sve prolazi, samo je crkva večna. Pa to mi znamo iz iskustva, iz istorije. Koliko je imperija i carstava propalo i nestalo i nema ih. Ali eto, crkva Hristova, koja nije čovečanska, koja nije ni Jovanova, ni Petrova, ni Majka, ni Marka, nego Božija, ona je večna. I ona upravo stalno sabira i u svoj verni narod i govori jer kad imamo Boga u sebi, onda ćemo i pravilno da suđivati. Onda nećemo osuđivati. Ili ćemo možda više tako sami sebe osuđivati, braću i sestre, da bi se spasli, da drugoga ne osuđujemo. I zato je, braću i sestre, Bog, kažem, došao za čovjeka, pali čovjekom. Jer Bog je čovjeka stvorio kao ikonu Božju, zato Bog najviše voli čovjeka. On je došao da to palo čovjeka. Da ga vrati svoje zablude i da dođe do poznanja istine, kako kaže i narodna i pesma, braći i sestri. Dakle, on je došao da podine to palo čovjeka i da ga vrati u njegovo naznačenje. A gdje? U slavu carstva Božja. U raj, što bismo mi kao ljudi rekli. Dakle, braći i sestri, Bog nam je darovao sve. Ali ako nemamo da rukujemo sa tim darom, šta vredi? Šta mu to vredi što su mu dali? A Bog daje čovjeku darove da čovjek umnožava te darove. I da tim darovima se samo ne služi on. Nego umnožavajući te darove da deli i drugima. To je važno, braće i sestre, da delimo sebe drugima, da dajemo sebe drugima. Ali zato nam je upravo, braće i sestre, potrebno to sretanje, da se sretnemo sa Bogom. Čini mi se, oprostite ako grešim, da nam je danas itekako potrebno to sretanje, susretanje sa Bogom i jedni sa drugima. Danas nam je to potrebno u ovom vremenu u kome živimo. A živimo u vremenu gdje su obezvređene vrednosti, gdje su zamijenjene vrednosti, braće i sestre. Gdje su onoj narodnoj našoj izreci, gdje su, kaže, zadnji točkovi prešli ispred prvih. Nama treba tu zajednica. Nama treba to jedinstvo. Jer kao pojedinac ne možemo se boriti, ali kao zajednica možemo. Zato nam je to potrebno, sretanje sa Bogom. A kada se čovjek sreće sa Bogom, on se onda sreće i sa drugim čovjekom. Bog ne voli našu podeljenost i razdvojenost, braće i sestre. Bog voli naše jedinstvo. Jer je na nebu jedinstvo. Da li se na nebu tamo otima
Bog Otac od Boga Sina i od Boga Duha Svetoga. Ne, nego svi žive u jednoj ljubavi, u zajednici, braće i sestre. E, da bi čovek mogao da voli drugog čoveka, on treba da ima ljubav. Ljubav prema Bogu i ljubav jednu prema drugim. I da shvatimo, braću i sestre, promisao Božiju. Da Bog nam daje tog drugog čoveka, pa man kakav da je on pored nas da bude, da bi upravo mi sebe mogli da, što kažu, vidimo, da kontrolišemo sebe. Pa nam Bog možda da i nekada i lošeg čoveka kod sebe. Da se mi ugledamo na nju, njegovu lošu osobinu, da ne bi i mi pali u takve osobine loše, braće i sestre. Dakle, Bog nam je dao crkvu. A crkva je nepogrešiva. Iako smo mi, koji smo u crkvi, i grešni. Ali je zato crkva božanska duhovna radionica koja može da preradi, da tako kažem, i onog najvećeg grešnika u pravednika. Samo naravno, ako čovek to želi, ako čovek hoće, ako se čovek daje, veličina je u davanju, braće i sestra, ne uzima. Da se čovek daje onako kao što se i ono vođe kad se donese kod kovača i treba da, ne znam, kovač da iskuje nešto, šta on radi? Gvožđe se predaje njemu, a on gvožđe stavlja u oganj. Šta? Da ga zagreje, da bi ga mogao oblikovati kao toplo. To isti sa čovekom, braće i sestre. Ako ima topline Božije u sebi, ako ima čovek ljubavi Božije i prema sebi, i prema drugima, i prema Bogu, on će se oblikovati, da tako kažem, u ono pravo, istinsko Božije čoveka. Svaki čovek, braće i sestre, u svom životu ima svoje sretanje sa Bogom i sa drugima, ukoliko živi svim svojim srcem, svojom dušom, svojom mišlju, svojim iščekivanjem i željom da se susretne sa onim koga najviše voli. Često govori, roditeljska je ljubav, kad je prava ljubav, ona je zaista najsličnija ljubavi Božjoj. Ali roditelji da nas ne mogu voleti toliko koliko nas Bog voli, braće i sestre. Koliko nas Bog voli, i zato Bog želi da nas sve spase i da dođemo do poznanja istine, kako kaže Evanđelje. E, braću i sestre, takvom čoveku, ispunjenom ljubavu, ispunjenom verom, ispunjenom nadom, ispunjenom hrišćanskim vrlinama, ispunjenom čestitošću i poštenjem, je, braćo i sestre, takvom se čovek, Bog, javlja na svakom koraku. Jer mi Boga vidimo onoliko koliko ga u sebi osjećamo, braćo i sestre. Dakle, takvom čoveku zaista Bog se javlja i takav čovek se sreće sa Bogom i sa drugim. Zato je to susretanje vrlo važno, sretanje. Bez sretanja, onda šta smo? Svak ide, što kažu, uzeo svoj put. Ima mnogo puteva, ali je samo jedan put koji vodi u život večni. To je put onaj koji je Hristos rekao za sebe, ja sam put, istina i život. I ovo što malo pre rekao, budući da živimo
u vremenu u kome živimo i u kakvom živimo, braće i sestre, potrebna nam je, kako da kažem, upravo to saznanje da steknemo put, ili bolje rečeno, da steknemo pravac. Na raskršću smo. I ako čovjek nema svoj cilj, a cilj treba da mu bude da ostvari carstvo nebesko, a kad ostvari carstvo nebesko i kad ga započinje ovde da ga ostvaruje, on će ostvariti i ljubav i zajednicu jedni sa drugima. Ali ako smo izgubili pravac, zalutat ćemo i lutat ćemo. Imate onu divnu priču u starečniku, gde kaže, kako kaže, jedan čovek došao u jedan ogroman veliki grad. Izgubio se u gradu. Došao je na raskrsnicu i ne zna tu treba da ide. I zapita jednom čoveku, kaže jednom čoveku tu, kaže pored njega, kaže, brate, ja sam se izgubio. A ovaj mu kaže, a brate, kaže, znaš li kud si krenuo? Gde si pošao? Kaže, znam gde sam pošao. Znam gde treba da idem, ali sam se izgubio. Nisi se ti, kaže, brate, izgubio. Ti si izgubio samo pravac. I treba ti pokazati pravac i stići ćeš tamo gde si pošao. Pazite kako je mudra izreka, braći i sestre. Dakle, braći i sestre, ovaj susret, kao što je današnji praznik o čemu nam govori, ima svoj neprolazni i duhovni smisao. Ima svoju, kako da kažem, u svakom vremenu, ajde upotrebim ja tu reč, aktuelnu i spasonosnu poruku za svakoga hrišćanina i za svako ljudsko biće. Naime, ovaj praznik i ovaj događaj ne opisuje, kako bih rekao, samo jedan susret, nego i tajnu, braće i sestre, sjedinjenja božanstva i čovečanstva. Ali u ličnosti Gospoda našega Isusa Hrista. Ima li išta radosnije? Upravo od susreta, od sretanja sa onima, sa onim koga volimo, braće i sestre. Ali, braće i sestre, da bi zadobili ljubav drugoga, mi moramo voleti toga drugoga. Ne možemo da tražimo da nas drugi vole, a ja da druge mrzim. Ne možemo to. Ne možemo da očekujemo da o nama drugi dobro govore, a mi o drugima govorimo loše. To nije hrišćansko. Znam, zajednica je i te kako neki puta i teška, jer svi smo na svoj način, što bi se rekao. Ali baš u toj zajednici treba da nađemo smisao života. Treba da nađemo, braće i sestre, taj smisao života. I zato upravo danas treba da duhovnim očima da sagledamo taj susret Gospoda Hrista s ovim starcem Simeonom o kome nam govori današnji evanđelje. Taj starac Simeon, braće i sestre, živeo je upravo u vreme rođenja Hristovoga, a još pre njega je se rodio mnogo. Živeo je u vremenu kada je Irod, pobojavši se za svoju vlast, za svoj presu, za svoj položaj, u drugim rečima za svoj ego, a čuo je da treba da dođe car slave, treba da dođe Mesija, i kad je čuo šta je uradio, poubijao vitlejemsku decu, braćo i sestre, nevinu decu poubijao, misleći da će tako i ubiti Boga.
da će upuniti Hrista. Nažalost, braće i sestre, nije to uradio. Nije mogao da uradi, jer, braće i sestre, zato i svaki čovjek koji ustaje na crkvu i koji ratuje protiv crkve, ne može izaći kao pobjednik. Ne, crkva je pobjednik. Zato što je crkva Hristova i što je Bog Hristos u crkvi, braće i sestre. I zato, ako hoćemo, braće i sestre, da se sretnemo sa Bogom, treba da uzmemo taj upravo primjer ovoga starca Simeona. Starac u odmakim mnogim godinama, ali on je, kaže, iščekivao dolazak Mesije. Iščekivao dan spasenja i dočekao je. On je dočekao, braće i sestre, i sa verom, sa strahom poštova, primio to malo dete sa bogobojažljivošću, znajući koga drži u rukama, da drži spasitelja sveta, i zato on tada odgovara, e sad me otpusti u miru, Gospode, video sam spasenje tvoje, video sam spasenje roda ljudskoga, video sam, otpusti me u miru. Dakle, braće i sestre, pravednost starca Simeona i njegovo iščekivanje da vidi spasitelja sveta, treba i mi da se održimo u takvoj veri. Jer i nama treba da se sretnemo sa Bogom. I nama treba da izađemo pred lice Božje. I tu nećemo se moći da opravdavamo nikakvom svojom retorikom, da tako kažem. Tamo nećemo pred Bogom moći da se opravdavamo time što ćemo biti spremni da kažemo Bogu, pa ja sam to činio zbog toga i tako. Šta, kome govoriš? Govoriš onome koje srce tvoje zna bolje nego što ti i ja svoje srce znamo. Dakle, braće i sestre, treba da se molimo, da se sretnemo sa Bogom. A evo, danas je liturgija koju mi služimo. Pa to je susret sa Bogom. Mi se sa Bogom na liturgiji srećemo prvenstveno kroz svetu tajnu pričešća, braće i sestre. I mi se time sjedinjujemo sa Bogom i prestajemo da budemo jedinka. I zato postajemo bogati ako Hrista kroz svetu tajnu pričešća unosimo kroz veru. Da je to zaista Gospod naš Isus Hristos. Neka nam Gospod pomogne, braće i sestre, da se održimo, što bi vi kao pokojni patrijarh Pavle, kao ljudi, da se održimo, braće i sestre, u dostojanstvu čoveka. Biti čovek, to je najveće dostojanstvo, ali pravi čovek. A koji je pravi čovjek? Božji čovjek, braći i sestre. Onaj čovjek koji je spreman sve da da za drugoga, a što manje za sebe. Onaj čovjek koji živi u pravednosti. Onaj čovjek koji misli na susret Božji sa Bogom i koji misli da treba, što kažu, da polažemo račune. A svaki od nas mora polagati svoje račune. Ali Bog je milosti, Bog je ljubav, ali Bog traži da na njegovu ljubav mi odgovorimo našom čovjekanskom ljubavu. Srećan praznik i Bog vas da se Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još
se molimo za blagoveni Hristo ljubite od naših za sve pravoslavne hrišćane. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Jovana Svetoga. Još se molimo za braću našu sveštnike džavne i svetna monaka i svog Hristu razmo naše. Još se molimo za mišljenika Božije, pravi spasenje, Boga najbrožnišnji grek, od svog Božeg našeg svetoga hrama. Gospodi pomiluj, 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 Gospod
slavni rod hrišćanski, titore i priložnike svetog hramovo, da pomjane Gospod Bog o carstvi svojem, sem na njih prisno i ovijek i vjekom. A ti je rejstvo tvoje, da pomjene Gospod Bog u carstvo svome, sada, sada i uvek, i u vekove vekova. Svetijejšeg patrijarha našeg Porfirija i sav svešteni sabor, arhijereja Srpske crkve, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svažda sada i u vekove vekova, blagoverni, hristoljubivi i mnogostradavni rod našu otačbini da se janju, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda sada i u vekove vekova. Arhijerejstvo tvoje da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda sada i u vekove vekova. Sveštene mitropolite, arhijepiskope i episkope, sveštenički monaški čini, sav klin crkveni, sveštenstvo, monaštvo i vernike Šumadijske eparhije i ovde prisutne, one koji uče i koji se uče u strahu Božijem, hristoljubivu vojsku našu, putnike, bolesnike, pačenike i sužnje po tamnicama, logorima, zatočeništvima, siročar, prognanike, nevoljnike i sve stradavnike na Kosovu i Metohiji, i u svim srpskim i pravoslavnim zemljama, da ih se seti, ozdravi i pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada i uvekove vekova, vas, srodnike vaše i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada i uvekove vekova. Odgovor da vas strašno u zvoncu, molim
sami sebi jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Yeah.
nadiho kličemo i govorimo, svet jesi, presveti, jedinorodni tvoj sin, duh tvoj sveti. Svet jesi, presveti, veličanstvena je slava tvoja, ti si tako zavoleo svet svoj, da si sina svoga jedinorodnoga dao da svako koji veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. On došavši, ispuniši sav domosloj spasenja za nas u noću koju veše predan, upravo samoga sebe predade za život sveta. Uzevši hleb u svoje svete, preči se neporočne ruke, zablagodari, blagoslovi, osveti, prelomi, dade svojim svetim učenicima i apostolima rekavši. Primite, jedite, ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. Pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta koja se za vas i radi mnogih proliva na otpuštenje grehova. Amen. Spasonosne zapovesti i svega onoga što se radi nas dogodilo, krsta, groba, tridnevnog vaskrsenja, uzlaska na nebesa i sedanja s desne strane i drugog i slavnog dolaska. Tvoje od tvojih, tebi prinoseći radi svega i za sve. Pravilo upravlja rečju i sinu.
Jovana, koji prinosi ove svete darove Gospodu Bogu našem, za zdravlje i spasenje blagovernog i hristoljubivog roda našeg. I Oh,
Sin Boga živoga, koji si došao u svet da rešiš i spaseš od koji sam prvi ja. Još verujem da ovo samo presudno telo tvoje i ovo sama časna vera tvoja. Zovati se molim, pomiluj me i oprosti mi sa grešenja moja, otkrivična i nekotična, učinjena reč u telom svesno i nesvesno. I udostaj mi da se ne osuđeno više sve reči tajna na tvojim, na odruženje grekova i na život rešenje. Prime danas, Sine Boži, da pričaš te tajne reče tvoje, jer neću kazati tajne neprijateljima tvojim, i neću ti dati zajedničku zemlju kao Juda, već kao pokajni razvojnik ispovedam te, pomeni me, Gospode, u carstvu svome. Neka mi pričešivati sve tajne na tvojim, Gospode, ne bude na sudu i na osudu, već na iscelenje duše i tijela. Amin. Oprosti meni grešnom i nedostojnom.
sa strahom Božim i verom pristupite. Oh,
savršen svet, miran i bezgrešan, sami sebi jedni druge, i sad život svoj Hristu Bogu predajmo. Ispravi put naš, utvrdi sve nas u zdravstvu tome, sačuvaj život naš, utvrdi korake naše, molitvama i moljenjima slavne Bogorodice i Hrisno Djeve Marije i svi sveti tvoji. Jer si ti osvećenje naše i tebi slavu nosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Spasi narod svoj, blagoslovi nasleđe svoje, čuvaj mnoću crkve svoje, osveti one koji ljube krasotu doma Tvoga, i prosloj božanskom silom Tvojom i ne ostavi nas koji se u Tebe nadamo, da bi mir svetu Tvome, crkvama Tvojim, sveštenicima i svim ljudima Tvojim, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od Osgoje silazi od Tebe, Otca svetlosti, i Tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu sada i uvek i uvek obeveko care blagoslovi semenje ovo za razni plodovi o sveti vere koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje prinesoše tebi u slavu tvoju čas imena tvoga i uspomenu oni koji preminuše u blagočestvo i veri, ispuni blagi Gospode sve spasonosne molbe onima koji ukrasiše i spomen vrše i daj da se naslađuju večnih dobara tvojih molitva, treći se vladarke naše Bogorodice i svi sveti tvojih, jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva Bože naš i tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim oca, presvetnim blagim i životvorim tvojim duhom, sada i uvek ove vekova. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jer si sve i svakda sada i uvek ove vekova. Slavu i čast imena Tvoga prinosimo Tvoj, Gospode Bože naš, primi ovaj nas zemaljski dar na nadnebeski svoj žrtvenik. U ime Otca, amin. I Sina, amin. I Svetoga Duha, amin. Nije i prisno i u vijeki vijekova. Amin. Ljudi učenici, niže dobre zdravlja,
Bože, po velikoj milosti svoje, molimo ti se, usliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još te molimo za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane. Thank you.
Thank you.
nikakve